i rivali Sarajevo i Željezni Čak. Momci u bordo dresovima bili su ubjedljiviji, te su slavili zasluženu pobjedu 5:0. Već u prvoj minuti Čenan je doveo Sarajevo u vodstvo od 1:0. Publika na tribinama nije ni sredila utiske oko vodećeg pogotka, a Burek je u 5. minutu povećao vodstvo. Igrao se 25. minut utakmice i činilo se da su željeni fudbaleri konsolidovali svoje redove, kada Hrvat ovim pogotkom povećava vodstvo Sarajlija 3:0. U 40. minutu sudija Bajrambašić pokazuje na bijelu tačku, a siguran realizator bio je Herco. Konačan rezultat utakmice Sarajevo Željezničar 5:0 postavlja Herco ovim pogotkom u 70. minuti igre. Sve u svemu, oko 9000 gledalaca na stadionu Koševo moglo je biti zadovoljno prikazanim fudbalom.